الله الله يا ربي يا الله الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah. Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد. بسم الله وشلده بوغلالة باب قولي ما شاء الله وشئت. نصلي يا أوتر رحمه الله تعالى أبو بوغلالة حديثا أنصنو يدنيم إسيجكم iz hadisa. Poglavlje da bude htio Allah i šta budeš htio ili kako budeš htio ti. Pa je spomenuo predaju od Kutejle radijallahu ta'ala anha da je jedan židov došao kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i rekao: "Vi činite Allahu širk." Židov je došao kod koga? Kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i poučava muslimane akidi. Pa im kaže: "O muslimani, vi činite širk. Govorite maša Allahu šit, kako bude htio Allah i kako budeš htio ti." Misli na poslanika sallallahu alaihi wasallam. "I govorite wal kaba, tako nam kabe." Zaklinjete se, znači, kabom. Pa je poslanik sallallahu alaihi wasallam naredio kada budu htjeli da se zaklinju da kažu rabbil kabe, tako nam gospodara kabe, i da kažu maša Allahu thumma shit, kako bude htio Allah, potom kako budeš htio ti. Kutejla je ensarika, sahabika, prenosi od poslanika s.a.v. ovaj hadis koji se nalazi kod imama Nesaija u njegovom sunenu. Ovdje je došao ovaj židov da pouči muslimane vjeri, kako će vjerovati. A zaboravio je ono što čini i kako vjeruje. Ali to ne smije spriječiti mu'mina da prihvati istinu kada dođe, taman došla od neistomišljenika ili od čovjeka koji je u osnovi, znači, na dalaletu, ili od čovjeka koji nije u osnovi musliman i slično tome, istina se prihvata zato što je istina. I ome hadisu je pojašnjenje da je zabranjeno zaklinjati se Kaabom, iako je Kaaba Allahova kuća na zemlji, koju obilazimo kada idemo na hadž ili na umru, ne smijemo se zaklinjati, znači, njome. I u ome hadisu u istom vremenu dokaz da je zabrana širka općenita i vezana je za sve. Ne možemo kazati jeste širk je zabranjen, osim kada je u pitanju poslanik sallallahu alejhi ve selleme, njega možemo pridružiti. Ili Kaabu možemo pridružiti, stvoritelju teba ili nešto, ništa. Znači, općenito. Jer da je nešto bilo dozvoljeno od toga, onda bi bile te nekakve, jeli, stvari koje su simboli, jeli, ovaj, islama, a vidimo ovdje da je to zabranjeno. Pa to nije dozvoljeno, znači, ni pripisati Allahu azzurđel odabranog meleka, niti poslanika, niti bilo šta drugo. Pa je Kaaba Allahova kuća koju obilazimo i ništa više od toga. Iz pokornosti stvoritelja azzurđel. Pa kada vidimo ljude šta rade kod Kaabe i kako nariču i kako plaču i kako potiru po Kaabi, vidiš da je Kaabu uzeo iz svoga džehla i neznanja za božanstvo ili nešto slično božanstvo, što je, znači, neispravno i što je strogo zabranjeno. Jer Kaaba ne može čovjeku niti korist pribaviti, niti ga može, niti može kakvu štetu otkloniti. Pa je tavaf oko Kaabe dozvoljen, a dova Kaabi ili posredništvo preko Kaabe tražiti je zabranjeno. Pa stoga čovjek, braćo, mora znati ono što je dozvoljeno, a ono što je, a što mu je zabranjeno, da ne bi upao u ono u što je upao veliki broj ljudi na zemlji. Kaže innekum tushrikun, kaže vi činite širk. Govorite kako bude htio Allah i kako budeš htio ti. Ovdje je pritvrđena Allahu volja, kako bude htio Allah, da ima šta?
volju. I ehlu sunnet ol džemaat pritvrđuje stvoritelju tebarake o teala, potvrđuje znači tu volju, a čovjek nema volje osim koja prati Allahovu. Čovjekova volja ovisi o Allahovoj volji. Oma te ša'une illa en je ša'Allah. A vi ne možete htjeti ništa osim ono što Allah želi. Pa je u ovom ajetu i u sličnim ajetima i u hadisu odgovor kaderijama i mu'tezilama koji pritvrđuju robu volju iako ona bila suprotna Allahovoj volji. Kažu, rob može nešto htjeti što uzvišeni Allah ne želi. Rob može nešto htjeti što uzvišeni Allah ne želi. I ovome ćemo govoriti kad dođemo, braće, u poglavlje poricanje kadera. Poricanje kadera, doćemo do tog poglavlja možda krajem ove godine ili početkom naredne školske godine. U svakom slučaju, govorit ćemo znači, posebno o ovom pitanju i spominjat ćemo znači, da su oni međusije, kaderije, da su međusije ovoga ummeta. Budemo u poricanja kadera. Ehlu sunnet, oni u ovom pogledu znači slijede kuranske i hadijske tekstove i pripisuju čovjeku volju, ali ta volja je slijedi Allahu tebaraka ta'ala volju. Pa čovjek ne može ništa htjeti osim ono što uzvišeni Allah tebaraka ta'ala želio, bilo da se radi o njegovim riječima ili dijelima. Uzvišeni Allah dakle sve želi. Kada je čovjek otišao i popio čašu alkohola, je li to uzvišeni Allah htio? Je li to bila njegova volja? Nije. Jeste. Je li to bila Allahova volja da on to uradi? Pa sad govorimo da čovjek ne može ništa htjeti od svojih dijela, niti riječi, osim da je to Allahova, da to Allah htio. Šta god čovjek da uradi, Allah je to htio. Jer da nije Allah htio, ne bi tako moglo biti. To je znači kad govorimo o volji. Ali ne mora znaš da sve Allah što hoće da je zadovoljan. Znači, uzvišen je Allah sve što je odredio šerijatom, on je time zadovoljan. To je šerijatska odredba. Sve što uzvišeni Allah šerijatski odredi, time je zadovoljen. A kosmička odredba nije time zadovoljen. Ima nešto što je zadovoljen, ima nešto što nije šta. Čime nije zadovoljen. Pa rob kada učini nešto znači od sebe, on je učinio znači postupak, on je učinio postupak i Allah je htio, jer on to ne bi mogao učiniti da uzvišeni Allah nije htio, a ne mora znaš da uzvišeni Allah time šta. Zadovoljen. Nego zadovoljen onim čime ili što odgovara i što se uklapa u šerijat. A ako se kosi sa šerijatom, nije time zadovoljan, ali opet šta? Htio da to bude. Htio je da to bude tebarake o teala. In tekfuru, fe inna Allahe ganiju nankum. Wala jarda li ibadihi il kufr. Ako kaže budete nezahvalni, Allah je neovisan o vama. A on nije zadovoljan da mu ljudi kufr čine. A on nije zadovoljan. A čine li to ljudi? Čine. Ali uzvišeni Allah nije time zadovoljan. Ali je li htio da tako bude? Jeste. A je li ih prisilio? U tome je pojedno. Nije ih prisilio. On je htio, ali ih nije šta? Nije prisilio. Dao im je volju. Pa se oni tako odabrali. Ali ne bi to mogli odabrati da uzvišeni Allah zađeli je htio. Ove kaderije i mu'tezile kažu ne. Uzvišeni Allah ponekad neće, ali tako bude. Što je jasan dalal. I u ovome hadisu je dokaz da je zaklanjanje Kjabom širk. Da je zaklanjanje Kjabom širk, jer poslanik Salasaleme nije rekao ovome židovu to nije tačno što govoriš. Nego je prešutao šta? Njegove riječi koje je pripisivao. Kaže, vi činite širk. I, znači, zaklanjanje Kjabom je u istinu, znači, širk. I kaže dalje autor, došlo je od Ibnu Abbasa, radijallahu anhuma, da je jedan čovjek rekao poslaniku Salasaleme kako bude htio Allah i ti. Pa je rekao, zar si me učinio Allahu sudrugom? Reci kako bude htio Allah sam, jedan, jedin. Tebarake ve teala. Pa kada dođe ovaj veznik i Allah i taj, onda znači taj veznik je pridružio, znači, dotično stvorenje, stvoritelju tebarake ve teala, i to je, znači, odmah je upao čovjek u širk. Kaže, zar si me učinio Allahu sudrugom? U redu. Ovo kada se kaže kako bude htio Allah i ti,
Je li to veliki ili mali širk? Mali širk. To je mali širk. Ko kaže kako bude htio Allah i doktor, to je mali širk. Osim Allahu dragi da misli da je doktor isto kao Allah na istom stepenu, to je drugo. Jer u redu. Ali to je mali širk. Pa pogledajte ovdje kako je mali širk nazvan čime. Ili je, ili je spomenut u kontekstu pripisivanja druga. Kaže Allahu poslanič, kako budeš htio ti i ko? Kako bude Allah htio i ti? Kaže, zar si me Allah učinio sudrugom? Pa se za mali širk kaže isto da je šta? Da je to činjenje sudruga stvoritelju tebarka, što je jako opasno. Nije samo za veliki. Znači i za mali se koristi, jer mali širk je musibet. Mali širk je nedaća, ne postoji nakon malog širka ništa osim veći, veliki širk. Nakon toga više ne postoji veći grijeh od malog širka, iako ljudi prelaze preko ti. Pogledajte koliko su ove braće stvari bitne. Znači, da čovjek ovaj, ne znam, čini nekakav grijeh, bavi se kamatom i slično tome, svi ćemo to osuditi i ovaj, imati stav prema takvom čovjeku. Ako ovako govori, možda će ljudi preko toga prelaziti, to ništa kod ne znači. A to je puno veće od onoga što čini. Jer je ovo vezano za srce. Ovo je vezano za srce. Kod Ibn Mađe ima predaja od Tufejla koji je bio Ajši nerođeni brat, bio je brat po majici. Kaže, usnio sam da sam došao kod skupine Židova. Pa sam rekao, vi ste dobri ljudi, dobar ste vi narod, samo da ne govorite da je Uzair Allahov sin. Kažu, i vi ste dobar narod, samo da ne govorite kako bude htio Allah i kako bude htio Muhammed, sallallahu ala rasulima. Kaže, potom sam prošao, ovo je san, potom sam prošao pored skupine kršćana, pa sam im rekao, vi ste dobri ljudi, samo da ne govorite da je Isa sin, Marijemin, Allahov sin. Pa su kazali, vi ste dobri ljudi, da ne govorite kako bude htio Allah i kako bude htio Muhammed, sallallahu ala rasulillah. Kaže, pa kada je osvanulo, ispričao sam pojedincima taj san, potom sam otišao kod poslanika, sallallahu ala ispričao. Pa me upitao, jesi li nekome ispričao taj san? Kaže, jesam Allahov poslanik tome i tome. Pa je pozvao ljude i kaže, zaista je, kaže, Tufejl usnio jedan san, htio sam vas obavijestiti o tome, ali me je, kaže, spriječavalo to i to, da vas obavijestim. Nemojte, kaže, govoriti kako bude htio Allah i Muhammed, recite kako bude htio Allah jedan jedini. Tufejl, on je brat Ajše, radijallahu ta'ala anha, po majici. Što smo kazali po majici da je brat? Što znači da nije šta? Molim? Znači da nije Ebu Bekrov sin, jel u redu? Da nije Ebu Bekrov sin. Dobro, ja to neću komentarisati. Jer Ajša i Esma nisu rođene sestre. Jesu po babi, ali nisu po majkama. Što je znači da je Ebu Bekr šta imao? Imao šta? Dvije šta? Kćerke. Imao Ajšu i Esmu, jel tako? Jeste, imao i dvije kćeri. Dobro. Tufejl ibn Abdillah sahabija ima ovaj hadis, ovaj njegov hadis koji prenosi. Hadis kod Ibn Mađe, to je jedan hadis koji on prenosi. Volim da je ta sahaba koji prenose po jedan hadis, po dva hadisa, po tri hadisa, manje, znači prenose hadisa od ostali. I ovaj san koga je usnio Tufejl je istinit san. Je istinit san. I radi se po njemu, po snovima se radi u šerijatu, ako taj san potvrdi poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Neko da sahaba nešto usnio i poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, to potvrdi, overifikuje to, onda je to izvor šerijata. U protivnom, nakon toga nema više, znači da se snovima, putem snova ili intuicija ili što ovi rade, što im kešp, što mu se nešto na kakvim mu se zastavi gore dižu, pa on nešto vidi gore. Vidi šeitane i džine. To je znači batil i preko toga se ne može ništa saznati. Pa je zabranio da se kaže kako bude htio Allah i Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, nego da se kaže kako bude htio Allah jedan jedin. Ovdje u ova dva hadisa, ome i hadisu prije njega, kaže kako bude htio Allah jedan jedini. A prije smo spominjali kako bude htio Allah potom, šta? Da sa potom odvojimo, znači, šta je bliže teuhidu i ihlasu? Ovaj
ova dva rivajeta, zadnja ili prvi? Ha, ima neko da odgovori? Zadnji. Zašto? To što je odvojeno. Ili ga nema nikako? Braće, Allah vas poživi. Ja kažem, u prvom rivajetu kažemo kako bude htio Allah, potom kako bude htio doktor. Je li dozvoljeno reći? Jest. U druga dva rivajeta skaže kako bude htio Allah jedan jedini. Šta je bliže teuhidu, iskrenosti i ihlasu? Prvi rivajet ili ovaj zadnji? Znači, nije problem, nije stvar teška, samo je stvar u čemu? Da budemo koncentrisani da pratimo, ništa drugo. Znači, posvjedočili ste protiv sebe svi konsensusom. Jel u redu? Znači, da pratimo, pa je ovaj drugi rivajet ili dva, kaže se kako bude htio Allah, je dozvoljeno da kažeš kako bude htio Allah, potom taj, nije problem. Ali bliže i potpunije i dalje od širka bilo kakve vrste, nekakvog tamo simboličnog širka, jeste da kažeš kako bude htio Allah jedan jedini. To je bolje, znači, i to je bez ikakve sumnje preče. Jer kada kažemo Allah jedan jedini, ima li tu bilo kakva mogućnost pripisivanja? Nema. Kažeš kako bude htio Allah potom, kako bude htio doktor? Postoji nekakva mogućnost da se čovjek prevari pa da opet šta? Da pripiše. Yes. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sprečavalo me to i to da vas obavijestim, znači, o tom propisu. U jednoj spredaji kaže sprečavao me stid. I stida poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije upozorio na što? Na širk. Može li tako? Po hadisu kaže i stida. Hadis kaže i stida. Braće, ovo je bilo prije objave. Prije objave išta u malom širku. Jel u redu? Pa poslanik sa osam nije htio da optereti, on je osjećao sam, ali salatu veselam, u prsima tegobu zbog ti šta? Jel osjećao? Jeste, kaže, spriječavao me stid, nisam htio da vas opteretim, nečim što mi nije naređeno. Ali kada je došao taj san, onda je došla i objava u isto vrijeme i šta? Onda više nema stida. Što ga nije stid sada spriječavao? Gotovo. Sad je došao propis, nema više stida. Stid je znači bio kada ništa nije bilo objavljeno i onda se je mogao poslanik sa ostidjeti jer nije htio da opterećava sahabe. Je li tako rekao da se ne bojim da ću optereći svoj umet, naredio bi im da koriste misvak pri svakom abdestu, u drugoj predaji pri svakom namazu. Je u redu? Ali nije to naredio. Pa nije htio opterećavati ljude. Ali kada je došao propis, onda više znači nije u tom pogledu bilo stida, tako da se ne može kazati da je poslanika sa ostidjeti spriječavao stida. Bože sačuvaj. I ovaj hadis koji smo spomenuli, Tufejla, on liči hadisu da je da su istiniti snovi 46. dio poslanstva, 46. dio jeli poslanstva. Pa su ovakvi snovi su vahi, objava, kada dođe, ako dođe od poslanika, onda su objava, jer su snovi poslanika objava. U tome se pogleda na ovdje konsensus učenjaka, da su snovi poslanika šta? Objava. Da šeitan nema učešća u snovima poslanika. Poslanik, kad nešto usnije, bilo kod poslanika, to je objava. Ibrahim a.s. kada usnije da treba zakljeti sina, može li to biti od šeitana? Ne može. Ali može Pakistancu biti od šeitana koji je došao usnije da treba zakljeti sina, pa je išao zaklao dijete, usnije on u snu da treba klati sina. Za razliku od, znači, poslanika. Ili ako dođe čovjeku, pa to poslanik čuje i odobri, onda biva šta? Isto biva, znači, kao što je bio pitanje čega? Koji je propis? Ezana, putem snova. Ali može li danas neko nešto usniti lijepo pa da kaže ovo moglo biti dio vjere ili propis vjerski? Ne može, zato što nema ko to potvrditi da je to tako. Nema zakonodavca koji to može potvrditi da je tako. Pa onda to biva, znači, nakon smrti poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, znači, samo san i ništa više od toga. Ovdje imamo nekoliko mesela u ovome poglavlju. Prvo je, prva mesela da su židovi znali za mali širk. Da su židovi znali za mali šta? I to nije čudno. Židovi znaju, ali neće. Židovi znaju, ali neće. Za razliku od braće koji bi, ali ne znaju. Dalje, ovdje kaže autor, fehmul insani idha kane lehu hawa. Razumijevanje čovjeka kada ima prohtjeve. Ja sam dugo zastao kod ovoga, nisam mogao razumjeti šta autor hoće. Šta autor želi kada se kaže razumijevanje čovjeka kada ima prohtjeve? Razumijevanje tog židova koji ima prohtjeve
da razumije i da shvati da ti griješiš. On čini veliki širk i najgore oblike nepokornosti, ali tebi nađe i iščačka šta? Nešto, nekakav grije. Sebe je zaboravio, ali on ima hevu. Ali razumije, znači šta, tvoj, kao babo. Babo znači nema šta ne radi od zla. Najdalji rob od Allaha za ođel, kaže, i ti ako kažeš, nešto mu kažeš, kaže, sine, pazi, Allah ti je obavezao da mi dobročinstvo činiš. Je li tako? On je sebe zaboravio sve, ali on ima hevu i on je razumio od vjere ono što mu treba da potkrepi sebe. Tako i Židov je razumio kako ti ne smiješ kazati kako hoće Muhammed, kako hoće uzvišeni Allah i Muhammed, jer je to širk. Pa je znači u sebi imao havu tu, pa je ovaj razumijevanje bilo znači na osnovu te havu da bi potvrdio ono što osjeća u svojim prsima. Dalje, treće pitanje, jesi li me učinio Allahu sudrugom? Pa šta mislite, ovo je braćo, kada se kaže šta? Kako bude htio Allah i posla i Muhammed s.a.v. Pa šta mislite onda kad neko otvoreno kaže da utočište traži od mrtvoga, da od njega opskrbu traži, da se njemu... Kako je onda zlo u tim riječima? Četvrta stvar, da ova stvar nije od velikog širka. Da nije od velikog širka da se kaže kako bude htio Allah i Muhammed, kako bude htio Allah i kako bude htio Muhammed, nije veliki širk, neko je mali širk, jer se kaže nije me spriječavalo osim to i to. A nije nemoguće da veliki širk bude šta? Toliko znači odgođen da se ne pojasni. Jer je veliki širk, znači to je temelj vjere i ne može čovjek ući, opće ne može nikako, znači prići islamu dok se ne kloni, znači, velikog širka. Peto, da su istiniti slovi dio poslanstva. Šesto, da se ponekad preko snova mogu neki propisi propisati. Ovdje autor spomenuo ovi šest mesela. Ja bih ovdje dodao od sebe sedmu, ako imam pravo, a to je da je pohvalno pričati lijepe snove bogobojaznim ljudima, da ih oni tumače. Pa čovjek kada ima san, treba ga ispričati nekome komu želi dobro. Ne dođeš ovaj, ne znam, dođe osoba ispriča san onome ko zna da će ga protumačiti ovaj, ne znam, pogrešno ili ružno i tako dalje. Nego da se tumači lijepo. Jer je od etike tumačenja snova jeste kada ovaj, a o tome ćemo govoriti ako Bog da, jeste da se tumače snovi znači na najljepši način, a ako vidiš da je nešto ružno, onda da kažeš hajr i lijepo si usnio. Taman da nije lijepo, po tvome viđenju. Pa bi ovdje mogla znači i ova sedma vesela biti, zato što se ovdje spominje u hadisu, šta, da je došao kome? Poslaniku, sa osadom je ispričao, znači taj san, pa bi mogla ova mesela znači doći ovdje u ove mesele. Dobro, to je jedno poglavlje. Drugo poglavlje je babu men sebe ed dehre fekad azallah. Poglavlje ko vrijeđa vrijeme, on vrijeđa Allaha zlođel. Ovo će nam uzeti samo, znači, 10 minuta do 15, pa se strpite. Kaže uzvišeni Allah tebarak je o ta'ala, وَقَالُوا مَا هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَ الدُّنْيَا نَمُوتُ وَنَحْيَا وَمَا يُهْلِكُنَا إِلَى الدَّهْرِ. Kažu, nije ništa to osim dunjalučki život. Živimo i umiremo i neće nas uništiti ništa osim vrijeme. وَمَا لَهُمْ بِذَلِكِ مِنْ عِلْمِ إِنْ هُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ. Oni o tome ništa ne znaju, nego samo nagađaju. Naklapaju, nemaju o tome nikakvog znanja. Kaže Ibn Kesir, rahimehullahu ta'ala, da su dehrije, ovi koji su govorili da će uništiti samo vrijeme, i mnogi od mušrika, Arapa, da su izgovarali ove riječi i smatrali su da nema ništa osim vrijeme. Vrijeme je to koje uništava ljude, žive ljudi, umiru, nema sudnjeg dana, nema proživljenja, nema ništa, nego šta? Vrijeme je to, znači, koje uništava ljude. A neki su govorili filozofi da svakih 36.000 godina da se dunjaluk vraća. Ide, kruži, pa se vrati na ono što je bio. Pa opet tako. I kaže nekoliko puta je obišao i nema ništa. Tako je to na dunjaluku, samo stalno kruži i to je to. Nema ništa drugo. Da li oni govore, da li je njihovo mišljenje se obe duša iz tijela u tijelo može biti lahko kao što jehovi svjedoci zagovaraju i njima slični. Jeli, da se ovdje sve to na dunjaluku odvija i onda će ovdje na dunjaluku biti raj. Ovdje će na dunjaluku biti ovaj raj i tu će ljudi živjeti, jel tako, igraće se djeca sa lavovima i sa tigrovima i zmijama i ovaj. Kakva razlika od dženneta, ovaj,
Danas možeš lava pripitomiti kod kući da ti bude, jel tako, ovaj, i bude domaći ljubimac, jel tako, kućni ljubimac bude. Kakva je razlika? Gdje, šta je odlika dženneta? Džaba im taj dunjalučki džennet, nama ne treba taj džennet. Takav džennet nama ne treba. Pa je to, znači, isto pogrešno mišljenje kakvih 36.000 godina i na što se oslanjaju, to su, znači, samo izmišljotine. Pa su time, znači, ovaj, kazali nepojmljivo i porekli objavljeno. Jer uzvišen je Allah, tabarak wa ta'ala, znači, u Kur'anu jedan dobar dio svoje knjige je posvetio, znači, sudnjem danu i proživljenju. Oma lehum bidhalike mena ilm inhum ila idhunnun. Oni o tome ništa ne znaju, nego samo nagađaju. Došlo je u hadisu koji se bilježi u vjerodostojnim zbirkama od Ebu Hurere da je poslanik sa osvam rekao: vrijeđa me sin Ademov, ili uznemirava me sin Ademov, vrijeđa vrijeme, a ja sam vrijeme. U mojoj ruci je sve, smjenjujem dan i noć. Kaže, uznemirava me sin Ademov, vrijeđa vrijeme. Vi ćete naći u knjigama kod nas gdje se prevode, se često kaže psuje. Ko psuje Allaha? Nije to ko psuje. U arapskom nema te psovke koje imaju na našim podnebljima. Tako se nešto ne govori. U arapskom je vrijeđanje. Ali vrijeđanje prevodu kao prevodi se kao psovka. Taj prevod nije ispravan, nije precizan. Bolje je prevesti vrijeđanje. Bilo kako da uvrijedi čovjek vrijeme, ovaj, on vrijeđa stvoritelja tebareke ve teala, jer kaže: ja smjenjujem dan i noć. U drugoj se predaji kaže: ja šaljem dan i noć, a kada budem htio, ja ću ih usmrtiti. Jer to je stvorenje stvoritelja tebareke ve teala koje će, znači, jednog dana vratiti se njemu. Dobro, šta je značenje hadisa? Mnogi ljudi ne znaju šta je značenje hadisa: ko vrijeđa vrijeme, on vrijeđa stvoritelja za uđelu. Kaže nemo da se zabrana vrijeđanja vremena, jer uzvišen Allah kaže: ja sam vrijeme. Šta znači ja sam vrijeme? Značenje hadisa je da su Arapi u džahilijetu, u paganstvu, često, ili možemo kazati uvijek, pripisivali ono što ih snađe od nedaća i nevolja kome? Vremenu. Pripišu to vremenu. Kažu: to je vrijeme. I ovo što ovdje kažu: oma juhlikuna ila dehr, i neće nas uništi ništa do vrijeme. Pa kad bi se desilo nešto loše, vrijeđaju koga? Vrijeme. Vrijeme je takvo i takvo. Vrijeme je krivo. Oni u stvari žele da vrijeđaju koga? Onoga koje? Oni žele da vrijeđaju onoga koji ih je iskušao time. Pa misle da je to šta? Vrijeme. A je li to vrijeme? Nije, nego stvoritelj te barakta. Pa na takav način onda to vrijeđanje biva vrijeđanje stvoritelja za uđer, a ne vrijeđanje koga? Jer vrijeme nema ništa u tome. Kao da ti pripižeš, ne znam, vrijeđaš nekoga da je stvoritelj nečega i njega vrijeđaš kao stvoritelja. Ali ne vrijeđaš njega, nego koga? Allaha za uđer. Jer on ne može stvoriti. Tako ni vrijeme. Pa to znači to vrijeđanje odlazi na počinitelja ili onoga koji je to dao. Shodno njihovom razumijevanju to je bilo šta? Vrijeme. A u stvari to je uzvišeni Allah te barake oteala. Jest. Pa je to znači značenje ovoga hadisa, iako oni nisu direktno vrijeđali stvoritelja za uđer, ali se znači odnosi vrijeđanje na Allaha te barake oteala. I došlo je u hadisu da koji ima dobar lanac prenosilaca, kaže da ljudi govore: wa dehra wa ana dehr, kaže, govore: a wa dehra znači teško mi se od tegobe vremena. Znači da čovjek vrijeđa vrijeme, i ne znam, bilo kakav način, ružna vremena, pogana vremena i slično, kakve ljudi već izraze imaju, to nije dozvoljeno. To nije, znači, dozvoljeno tako govoriti, jer nije vrijeme problem, nego su problem ko? Ko? Ljudi u vremenu. Ljudi su problem u vremenu. Vrijeme u vreme ashaba i danas je jedno. Dan i noć se smenjuju na isti način. Nikakve razlike nema u tom pogledu. Te nekakve klimatske promjene, to nešto ne utječe. Ali utječu, znači, ljudi, i poenta je, znači, i stvar je u ljudima, i oni su ta osnova koji zaslužuju prekor, a nikako, znači, vrijeme kao Allahovo te barek vtala, jeli, stvorenje. Ibn Hazm, rahimehullahu ta'ala, i neki učenjaci su ovdje napravili jedan previd, pa su kazali da je Ed-Dehr, da je to jedno od Allahovih imena. Da je Dehr, zato što je rekao ene Dehr, kaže: ja sam Dehr. Pa kažu: to je Allahovo lijepo ime. Što nije ispravno mišljenje. Ed-Dehr nije Allahovo lijepo ime. Jer ovdje se kaže: ja sam Dehr, ja sam vrijeme,
Kako ćemo znati da zašto ćemo kazati da vrijeme nije Allahovo lijepo ime? Ko će mi kazati? Hajde reci Jube. Aha, Allah je dehr je tako stvorenje, a Allah je stvoritelj. Dobro, ali moje pitanje glaslo e dehr je li to Allahovo lijepo ime? Ako neko odgovori da ga nagradimo. Naravno, nagime mimo tebe, ali eto, hajde, Bujro. Stvarno. Ali taj hadis od izdajati mena je daif. Kod Tirmizije. On je daif, nije ispravan. Znači da je spomenut, ne bi nam plaho koristio. Tamam lijepo. A zašto ne bi bilo Allahovo ime? On kaže, ja sam dehr, ja sam vrijeme. Reci. Zato što bude nekad lošo vrijeme. I onda svojstva. Zato što onda vrijeme promenimo. Ne govorimo, ne govorimo mi o vremenu kiša snijeg. Ostavite to. Niste razumjeli o kom vremenu govorim. Mi govorimo o vrijeme, ne kao veter, nego kao cajt. Je li u redu? Zato što je prolazno. Zato što je prolazno. Braćo, zato što kaže poslanik, nakon ovoga kaže ja sam vrijeme i onda kaže smjenjujem noć i dan. Pa nam je pojasnio šta znači ja sam vrijeme. Je li u redu? Ja sam vrijeme, to jeste ja smjenjujem noć i dan. Pa nam je pojasnio, a nije to htio da budete bar kao šta njegovo, lijepo. Njegovo lijepo ime. Azevođa. Pa je time pojašnjeno da to nije, znači, njegovo lijepo ime. Pa znači, iz samog, iz istog hadisa zaključimo i shvatimo šta je poslanik, šta htio reći. Pa znači, zato treba hadis gleda, znači, kad se gleda, da se gleda u paketu cijeline, a ne jedna riječ da se izvuče i onda u tu riječ gledamo i nju analiziramo. Ne, hadis treba, znači, shvatati kao hadis i, jeli, paketu sa drugim predajama koji se navode u tom pogledu. Ovdje kaže se bijedi el emr, u mojoj ruci je sve, ovaj dio hadisa autor nije spomenuo u osnovi knjige. Jer u redu, osnova knjige je spomenuo hadis bez ovoga dijela, pa ja autor spomenuo ovaj hadis skraćeno. Je li to dozvoljeno? Šta vi mislite? Je li dozvoljeno osjeći hadis poslanika sa osram? Izvući jedan dio stran i osjeći na stranu. Šta je? Reci glasnije. Dozvoljeno je, braćo, isjeći uzeti dio hadisa, ako uzimanjem i dio izbaciti, ako tim izbacivanjem ne vidnja se značenje. Jer u redu. To je prenošenje rivajetu bilmana, poznato kod muhadisa, prenošenje hadisa u značenju. Zato Buharija, kod njega ćete naći jedan hadis. Hadis Aisha, radijallahu ta'ala, kada je bila na hadžu i dobila ciklus. Pa ušao kod nje poslanik, ona plače. Šta je, kaže? Pa je naredio Abdurrahmanu da iziđe sa njom do Tenaima, gdje ima sad njen mesdžid Ajše, da tamo zanijeti šta? Umru. Imam Buharija ga spominje u svome sahihu na 36 mjesta. Rasprčao ga. 36 koriste on je izvuko iz tog hadisa. Hadis nekad spominje općenit, u potpunosti njegove, nekad ga skrati. I zato prenositi u značenju smije oni samo koji znaju da neće izmijeniti značenje. Ovdje što je izbacio autor ovaj dio hadisa, bilo iz zaborava ili namjerno, nije promijenio ništa šta. Nije promijenio značenje hadisa. U mojoj ruci je sve, bilo u hadisu, ne bilo, neće promijeniti. Ima, ako se doda, ima dodatno značenje. Ali ako ga izbacimo, nije uskratilo šta? Osnovu i značenje hadisa koje je, znači, zbog čega je hadis spomenut. Jel u redu? Pa je, znači, dozvoljeno prenositi ili da uzmeš dio hadisa. Kažeš, svako se dijete rađa u islamu. Svako se, to nije cijeli hadis, to je dio hadisa. Pa je ponekad dozvoljeno spomenuti šta? Dio hadisa, ako taj dio koga si spomenuo neće promijeniti šta? Neće promijeniti znači. Ali ako znači spomeneš, pa ili ajet, vojnun il musallin, teško se klanjačima. Pa tako, stojiš ispred džamije i kako ulazi na kapiju ti kažeš, teško se klanjačima. Evo ti u Kur'anu, Allah mi u Kur'anu stoji. Vojnun il musallin. To je uzimanje iz konteksta, to mijenja značenje. Pa znači ono što neće promijeniti značenje, to je dozvoljeno prenositi u tom značenju. Pa sve što se dešava u tom vremenu, u vremenu koje teče, koje ide, vrijeme, jel u redu? Znate samo o kom vremenu govorimo. Znači, govorimo kišovito, ne kišovito. Govorimo znači o vremenu koje prolazi dan i noć, ono što se dešava od zla i hajra u tome je od Allaha za ođel, od njegove apsolutne mudrosti i znanja i u tome pogledu mu niko ne može, znači, biti suparnik, i zato čovjek treba biti zadovoljen Allahovom odredbom i onim što mu vrijeme donosi, jer je to Allahova odredba. Nije to od vremena, nego od stvoritelja tebareke ve taala i treba da uvijek ima lijepo mišljenje o svome stvoritelju azza ve džel. Ovdje imamo nekoliko mesela, u stvari četiri,
četiri pitanja ili četiri koristi ili faide koje je autor zaključio iz čega? Iz ajeta, iz hadisa. Kad kažemo mes'ele, braćo, na kraju, mes'ele, evo na kraju knjige da spomenemo što znači mes'ele, evo redu. Mogli bi se prevesti to kao i zaključici. Ili koristi nekakve koje smo mi uzeli, autor spomene šta cijela knjiga u njega, ili ajet, ili hadis, ili eventualno izreka nekoga od uleme. I onda iz toga na kraju on izvede par zaključaka, odnosno uzme znači, značenja nekoliko ili nekoliko misli i prenese koji su spomenuli, znači u hadisu, kakve koristi imamo u tim hadisima ili ajetima. Kaže, prvo, zabrana vrijeđanja vremena. Drugo, da je to uznemiravanje stvoritelja, azzawajal. Treće, da je razmišljanje i svatanje riječi da je Allah vrijeme. Da se to svati šta znači da je Allah vrijeme. Da se to ne svati znači globalno, nego na način kako treba shvatiti. I četvrto, da čovjek, braćo, biva da biva od onih koji vrijeđaju Allaha, iako to ne cilja. Nema namjeru šta da vrijeđa Allaha. Ali ako kaže ružna vremena i slično tome, time je šta od onih koji vrijeđaju Allaha. Je li ciljao? Nije, on nije uopće imao namjeru da mu kažeš ti vrijeđaš Allaha, znači kako subhanallah, na kraju mi pameti nije. Kaže, nema veze što ti nije na kraju pameti. Ti si uvrijedio Allaha, ali nemaš grijeha zato što nisi, jeli, znao, nisi bio i tako dalje. A da si znao i to namjeru činio, onda je belaj veći. Pa čovjek, znači, ulazi u taj propis i zato ovo ukazuje da je čovjek dužan da se pouči svoje vjere. Ne može samo vikati, ja ne znam, nisam znao, nisam znao. Ovaj. Ako je ikada, ako ikad na dunjaluku čovjek nije imao opravdanja za, nije imao opravdanje za neznanje, to je u našem vremenu. U prijašnjim vremenima možda i nekako. Zato što su način da danas možeš sjediti u svojoj kući, znači da sjediš zatvoren u sobici i da sve saznaš o islamu što te zanima. Nema pitanja da ne možeš do njega doći do odgovor putem telefona, putem faksa, putem e-maila, putem ovoga. Znači da nikakvih problema i nejasnoća nemaš u svojoj vjeri i zato danas riječi nisam znao, ne, to više liči iluziji nego nekakvoj stvarnosti. Pa je čovjek dužan da se pouči u svojoj vjeri. Wallahu ta'ala namo sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi. Ako ima pitanja vezane za ovo čemu smo govorili, mimo toga bolje. Šta je kada čovjek šta? Da se imao više vremena, ovo se to je to uraditi. Da sam imao više vremena, mogao sam to i to uraditi. Nema sumnje da je vrijeme, znači čovjekov zalog. Braćo, pitanje glasi da sam imao više vremena, mogao sam to i to uraditi. Da li dozvolim tako kazati? Da sam imao više vremena, mogao sam to i to uraditi. Nema smetnje inšalotavno tim riječima. Čovjek kaže da sam imao više vremena, mogao sam to i to uraditi. Naročito ako time ne želi da promijeni i da negoduje Allahovu šta? Odredno. Jer stvarno čovjek za određene stvari nema vremena. Nemaš za određene stvari, znači dovoljno vremena i kažeš jer sve treba znači svoje vrijeme. E sada, šta je jer čovjek znači da je zaista imao to vremena, znači mogao je znači određenu stvar, jeli, dovršiti. Za razliku od čovjeka koji kaže da je bilo tako, tako je bilo bi tako, jer čovjek ne zna šta bi bilo. Čovjek ne zna šta bi bilo, šta se dešava, znači ulazi u Allahovu odredbu. A ovaj čovjek znači za sebe kaže, znači njegova procjena je da je imao za određenu stvar vremena da bi mogao šta? Dobro, tako da nema smetnje u tome da se kaže ili da traži dovoljno vremena za nešto što mu treba, ne znam, na ispitu piše ispit i slično tome, nisam odgovorio na četiri pitanja. Što? Pa nisam imao dovoljno vremena. Kaj to ti haram reći? Pa kako ti je haram reći? Ja sam imao 15 minuta, imao 15 pitanja. I nisam uspio na sve odgovoriti. Tako da nema o tome, ako Bog da smetnje, u tim riječima to nije, nema zabrane šerijatske o tome. Pa je to isto. Ovaj vakat je kriv što su ljudi ovakvi. Znači, to je vrijeđanje vremena. Treba kazati, ljudi su krivi što su takvi. To je znači ispravno, tako da vrijeme ne treba nikako dovoditi u bilo kakve konotacije sa stanjem ljudi. Dan i noć se mijenjaju. Ovdje žive, ne znam, Bošnjaci dan i noć se mijenjaju, žive Albanci dan i noć se mijenjaju, žive, ne znam, Turci dan i noć se mijenjaju, žive ovi, žive, kakve veze ima dan i noć sa ljudima? To nikakve. Uzvišeni Allah je počinio dan i noć ljudima i učinio radi koristi njih. Da to njima bude korist. I onda čovjek dođe i vrijeđa taj dan i noć, oni su krivi. I vrijeme je krivo. A vrijeme je samo blagodat od Allaha, da se popraviš, da budeš bolji, uzvišeni. Allah se kune u Kur'an, jel tako? Wal fajr, wal layali ashr, wash-shafi'i wal-watr, wal-layli idha yasr, wad-duha, wal-layli idha saja,
wal asr. Sve vrijeme, kune se na brojnim mjestima sa vremenom u Kur'anu. I onda čovjek dođe i vrijeđa to, a vrijeme je, jeli, blagodat od Allaha za ožel. Tako da ne treba vrijeme dovoditi sa, znači... Teška vremena, vremena su to. Ne, nikako, isto, teška vremena. Teška vremena, ovaj, isto je tako vid vrijeđanje vremena. E, teška situacija nije vrijeme. Ti kažeš, situacija, ne znam, situacija teška, za čovjeka, ne znam, nema posla, nema ovo, nis ga vezao za vrijeme, to je vezao za sebe, za neki hali stanje u kome se čovjek nalazi. Ali vrijeme na bilo koji način, znači, ne treba da čovjek ovaj... Da... Kad je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem kod Alije radijallahu ta'ala anhu i savjetovao Aliju da klanja noćni namaz i savjetovao Aliju, kaže Alija, Allahu poslaniče, ako Allah bude htio, ja ću ustati klanjati. Ako Allah bude htio, ja ću ustati. A ako ne bude htio, neću ustati. Pa je poslanik sad izišao od njega i udara se po svome stegnu i kaže, okjane linsanu džedela, kaže, kako se sin Adamu voli raspravljati da Allah sačuva. Ovo šejh, ovo uzrešica, Allah pa doktor. Allah pa doktor bi bilo više, ne bi išlo Allah i doktor. Znači, pa je ipak više kao potom. Jer ti kad naši ljudi kad kažu, poslije kad kaže Allah pa doktor. Znači, ali on je to ipak šta? Odvojio. Nije rekao Allah i doktor, nego kaže Allah pa doktor. Znači, on je stavio Allah, potom je stavio, znači, na drugo mjesto šta do... Iako same riječi po sebi su možda malo škakljive, jeli? ali ne bi se moglo reći kao da je to i. Jer i je kada kaže, ne, kod mene je Allah i doktor. To je već drugo. Ali kaže Allah pa doktor, to je već ovaj dokaz da je čovjek odvojio, jes? Kako se može doktoru zahvaliti? Sa onom jednom zelenom od pist, što piše pisto na njoj. Oni najvole takvu zahvalu. Doktori najmanje vole da mu se riječima zahvaljuješ. On kaže, ja to slušam svaki dan, uši ste mi probile, imali šta u kešu? Ništa. Doktore, se zahvališ kao bilo kome drugom, samo znači, je li uz to nekako poštovanje, je li ovaj, uvažavanje, ovaj, na bilo koji način, doktore, hvala vam, nećemo to nikada zaboraviti. Je li, ako vidiš da čovjek vjernik, Allah te nagradio i slično tome, je li, znači, ne smije da se zahvalimo doktore, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, nije zahvalan Allahu onaj ko se ne zahvaljuje ljudima. Pa zahvaliti čovjeku na usluzi, tako dalje, ovaj, kod nas ponekad ima tu ovaj malo, ne znam, neutegnutosti kad zahvaljujemo neko. Kaže, neko nešto uradio, veliku ti stvar uradio, kaže, haj Allah te nagradio. Ovako kaže, haj Allah te nagradio. Kao da si to rekao preko, lijepo se zahvali čovjeku, na učini mu dovu. Kad se okreneš nakon toga, učini mu dovu. Nemoj ga zaboraviti, ovaj, kad digneš svoje ruke, onda sređu, padeš Allah da mu učiniš dovu. Jer poslanik sam kaže, kada neko učini dobro, vi mu se revanširajte. A ako ne možete, onda mu dovite dok ne vidite da ste mu se odužili. A nije samo, haj Allah te nagradio. Haj Allah te nagradio. Haj, eto, ovaj, jedva mi je to preko jezika prešlo. Jel? Ne, to treba znači da bude malo, jer time se, iako su riječi vrijedne po sebi, Allah te nagradio, to su vrijedne riječi, ali ako su tako izišle iz tako, ovaj, tako neosjećajnog srca i na tako jedan neumjesan način, onda ta zahvala nema svog efekta. Kao što je danas kod Arapa, kad nešto kažeš, on kaže inša Allah. Nemoj mi neći inša Allah. Hojde mi kažeš da ili ne. Nemoj mi inša Allah. Jer razum ti kada kažeš inša Allah, ti sve za nito, toga nema ništa. Ja, jer inša Allah je da kažeš na inša Allah, ja ću se potruditi svim silama, ali ako Allah odredi drugačije, to nije u mojoj ruci, nije problem. Ali on dok kaže inša Allah, ono će da se riješi. E neću inša Allah, nego reci mi da ili ne. Jer zato što ti to inša Allah ne koristiš, kako šerijat od tebe traži, nego ga koristiš da bi znači, ovaj, ne znam, ismijavao se ljudima. Zato djetetu kad kažeš, arapski kažeš inša Allah, kaže babo, neću to inša Allah. Reci mi, hoćeš li nećeš kupiti? A to inša Allah, nema toga ništa. On zna da je to... A inša Allah bi znači trebalo da bude šta? Znači, čovjek će se potruditi maksimalno, osim ako ga nešto spriječi, što nije šta u njegovoj ruci. E to je zato inša Allah. A ne znači inša Allah, a već stvarina do toga nema ništa. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevsa.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.